Gradonačelnik Pirota i komandant štaba za vanredne situacije Vladan Vasić rekao je na konferenciji za medije da treba biti oprezan jer je virus COVID-19 i dalje prisutan u populaciji. Neophodno je poštovati sve preporuke stručnjaka. Mi više nismo u vanrednoj situaciji, da nema vanrednog stanja i da kao štab za vanredne situacije zbog toga ne možemo da uvodimo neke nove mere, ali apelujemo i dajemo preporuke da se poštuju one mere koje nam daje krizni štab, republički krizni štab, i mi ćemo po vertikali i pratiti šta oni savjetuju. Sve institucije, da podsjetim, od lokalnih do republičkih su dobili i preporuke i instrukcije kako da se ponašaju i kako da organizuju svoj rad na najbezbedniji način. I škole, i vrtići, i republičke institucije, sportski klubovi i sve ostalo. Mi, kažem ponovo, možemo da apelujemo da i pratit ćemo, dakle, povećat ćemo disciplinu, da u institucijama lokalnog nivoa se u zatvorenom prostoru, pogotovo u radu sa strankama, nose maske. Sastanku štaba za vanredne situacije grada Pirota prisustvovali su gradonačelnik Pirota, direktori Doma zdravlja i opšte bolnice i stručnjaci Zavoda za javno zdravlje, kao i predsjednik opštine Dimitrov, grad Vladica Dimitrov. Ako dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, imamo i načina da uvedemo vanrednu situaciju i pooštrimo mere, ali za sada, na osnovu brojki, za to nema razloga. Dakle, više pozivam na disciplinu ljudi, na držanje fizičke distance, da i dalje svi vodimo računa o higijeni i da ne koristimo zatvorene prostore sa previše ljudi bez korišćenja maski. A trenutno, ono što je veoma bitno i što se po gradu možda i špekuliše i priča, nema nikakvih kolektivnih epidemija. Dakle, ni jednu informaciju niti smo krili, niti ćemo da je krijemo, zato što se upravo informacijama borimo protiv panike i protiv dezinformacija. Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, dr. Admila Zec, je rekla da je epidemiološka situacija stabilna sa tendencijom da postane nesigurna zbog blizine gradova u kojima ima povećanog broja obolelih od koronavirusa. Prvi slučajevi u junu se javljaju tek 10. juna do današnjeg dana, ukupno 30 na području okruga, ali od tih 30 već 17 su izlečeni, imali su blage simptome sa blagom kliničkom slikom, trenutno su aktuelno 9 od petka i 4 od subote, 13 u izolaciji novo stavljeni, zato što su svi koji su kontakti sa njima, porodični na radnom mestu, takođe u izolaciji, odnosno ne ostvaruju nove kontakte, na taj način suzbijamo epidemiju. Šta znači kućna izolacija, a šta epidemiološki nadzor? Obaveštenje se šalje sanitarnoj inspekciji i policiji i sanitarna inspekcija izdaje rešenje, dostavlja poštom da je ta osoba narednih 14 dana u izolaciji, a policija je tu da proverava da li se ta izolacija poštuje. Što se tiče zdravstvenog nadzora, sve osobe koje nisu bile u tom najbližem kontaktu, a koje su ostvarile kontakt sa pozitivnom osobom, se javljaju Zavodu za javno zdravlje, mi imamo njihova imena i prezimena i proveravamo da li su dobro. Ili, da bi skratili postupak, jer je to veliki broj ljudi, oni su dužni da se jave u Zavod ukoliko dobiju simptome. Dr. Kazec apeluje na građane da poštuju preporuke stručnjaka. Nošenje maske u zatvorenom prostoru, držanje socijalne distancije i održavanje lične higijene. Zavod za javno zdravlje radi brze serološke testove na antitela na lični zahtjev i na osnovu indikacija. U proteklom periodu urađeno je 600 testiranja, rekla je dr. Kazec. Opšta bolnica Pirot uradila je 1100 testova. Od tog broja 24 ljudi je poslato na PCR test, a samo kod dvoje potvrđeno prisustvo koronavirusa u prethodnom periodu, čulo se na konferenciji za medije u gradskoj upravi.